Muhamed Duraković, demobilisani je borac. Danas je sa svojim kolegama iz Elektrometala blokirao centar Cazina. Platu, kao i ostali, nije primio od augusta. Da bi preživio, kaže, mora biti mađioničar. Ali kako sam demobilisan, prvi put sam u Bosni počeo raditi nakon 4 mjeseca. I zaradio sam te 4 plaće, nisam je dobio. Razlog nezadovoljstvu je milionski dug kojeg investitori, općina Cazin i komunalno stambeni fond nisu izmirili. Do sad su se, kažu, 5 puta obraćali vlastima, bez uspjeha. S druge strane, općina Cazin i investitori tvrde da neizmirenih obaveza prema izvođaču radova nema. Da je javna ustanova izvršila plaćanje prema izvođaču u iznosu od 806 hiljada maraka, koje naravno sve možemo dokumentirati, i da je 5. i 6. januara ove godine izvršeno potpisivanje 5. i 6. privremene situacije u kojoj još postoji, znači, određeni iznos sredstava da se plati, ali znači po ugovoru izvođenju radova rok za plaćanje 30 kalendarskih dana. I mi smatramo da se tu radi ipak o jednoj udruženoj, organiziranoj grupi koja na veoma interesantan način vrši opstrukciju u primjeni zakona, plaćanja, obligacionih odnosa i svi drugi pozitivni propisi. Istovremeno firma Rad Putevi najavljuje zatrpavanje trase korita rijeke Toplice u Gati između općina Bihać i Cazin, na kojoj su zbog poplava radove završili prije 4 godine, kako je i predviđeno ugovorom. Razlog je isti. Ugovor je cirka nekakvih 325 hiljada maraka, gdje smo mi naplatili do sad 102 hiljada maraka. Ostatak, znači, ni dan danas nismo naplatili. Policija danas nije intervenirala. Sam kružni tok od samog početka radova uskovitlao je strasti u Cazinskoj krajini, od premještanja kulturno-historijskih spomenika do današnje blokade saobraćaja i nezadovoljnih radnika koji su svoja prava odlučili potražiti izlaskom na ulice, na kojima će i ostati, kako kažu, sve dok ne budu plaćeni za svoj rad.